الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ثم أما بعد. U našem zadnjem predavanju završili smo tematiku koja se tiče odlika i imena kuranskih sura. U nekoliko narednih predavanja, to jeste u drugom dijelu ovog našeg ciklusa, govorit ćemo o propisima koji se tiču mushafa. Propisi koji se tiču, znači, odnosa spram Allahove knjige. Govorit ćemo o nekim pitanjima koja se tiču učenja, ali svjetlo će biti prevashodno usredsređeno na propise koji se tiču mushafa kao knjige, o kojima su govorili svakako ili islamski učenjaci u svojim fikskim i drugim dijelima. Prvo pitanje o kome ćemo govoriti jeste pitanje učenje Kur'ana bez abdesta. Pohvalno je imati abdest tokom učenja Kur'ana kada ga šerijatski obaveznik, kada ga musliman ponavlja na pamet. Međutim, dozvoljeno je čovjeku da uči Kur'an da ne bi zaboravio ono što je naučio na pamet, iako ne bio pod abdestom. Imam Nevovi, rahimehullahu ta'ala, kaže učaču je pohvalno da ima abdest tokom učenja Kur'ana. Učenje bez abdesta je dozvoljeno, kaže Imam Muhyiddin Nevovi, prema jednoglasnom mišljenju islamskih učenjaka. I u vezi s tim se navode brojni hadisi. Dakle, Imam Nevovi navodi jednoglasan stav, navodi konsensus, jednoglasje pravnika da je učenje Kur'ana bez abdesta dozvoljeno. A u drugom svom dijelu Imam Nevovi kaže muslimani su jednoglasni u mišljenju da je dozvoljeno učenje Kur'ana bez abdesta. Iako je u svakom slučaju bolje imati abdest. Tako imam spominje u svome dijelu Etibijan i u svome dijelu El Međmuo. Isto, mnogi učenjaci spominju ovo što je naveo Imam Nevovi, smisa ovoga, tako kažu Imam El Džuvejni, njegov učenik El Gazali, da nije pokuđeno učiti ovaj Kur'an bez abdesta i da se u vezi s tim navode vjerodostojni hadisi od poslanika sa osrem da je učio, znači, Kur'an bez abdesta. U tom smislu imamo i hadis Ibn Abbasa, koga bilježe Buharija i Muslim, da Ibn Abbas rekao: legao sam jednoga dana poprijeko na postelju, a poslanik sa osrem i njegova žena oni su legli uzduž postelje. Pa je, kaže, kada je bilo kratko prije ponoći, ili u ponoć, ili oko ponoći, poslije ponoći, tu negdje, kaže, ustao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, probudio se, sjeo, kaže, protrljao svojim rukama oči da malo da se razbudi, tako. Zatim je proučio zadnji 10 ajeta sure Alu Imran. Učio je od inne fi halqi samawati wal ard do la'allakum tuflihun. Potom je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ustao do obješene mješine, upotpunio svoj abdest i onda je stao i klanjao. Pa vidimo ovdje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio Kur'an bez abdesta. Nije imao abdest kada je učio, je li tako, kada se probudio. Već je nakon toga abdestio, sallallahu alejhi ve sellem. I došlo je od Alije ibn Abi Taliba radijallahu anhu da je rekao: učite Kur'an osim ako ste džunupi. Ako nekoga zadesi džunupluk, neka ne uči ni jedno jedino slovo iz Kur'ana. Tako je došlo kod imama Darekutnija od Alije radijallahu ta'ala anhu. Pa vidimo da je ovdje Alija, znači radijallahu anhu, zabranio učenje Kur'ana džunup. U protivnom, kaže, u kom god stanju drugom da ste učite. A prije toga hadisi, jeli, oni su osnova u ovom pogledu, kao i
konsensus, znači jednoglasa stav islamskih učenjaka, da osoba može ponavljati Kur'an iz pamćenja, iako ne bila pod abdestom. Iako ne bila pod abdestom. Znači ovdje ne govorimo o doticanju mushafa, uzimanju mushafa u ruke, nego govorimo znači o ponavljanju onoga što čovjek pamti. Ili učenju, ali da ne dotiče, znači da ne dotiče mushaf. Nakon toga nam dolazi pitanje učenja Kur'ana za vrijeme van menstrualnog krvarenja, to jest istihaze. Islamski učenjaci ne razilaze se u pogledu toga da van menstrualno krvarenje nema propis, nema status menstruacije. I u vezi s tim mnogi islamski učenjaci, brojni, da im ne nabrajamo imena, oni spominju jednoglasan stav islamskih pravnika u vezi s tim. Znači da krvarenje van menstrualno nema status hajza, nema status menstruacije. Pa ženu koja se nalazi, kada žena bude znači u van menstrualnom tom stanju, mislimo na krvarenje, nema van menstrualno krvarenje, a na nju se odnosi propisi koji se odnose na ženu koja se nalazi u čistom periodu. Kaziva nam naša majka Aisha radijallahu ta'ala anha, kako su zabilježili Buhari i Muslim u svojim hadijskim zbirkama, kaže, došla je Fatima bint Ebu Hubejš kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kazala mu, Allahov poslanice, kaže, ja sam žena koja imam vanredno krvarenje. Kako ću postupiti, Allahov poslanice? Hoću li izostavljati namaz? Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, nemoj. To je, kaže, krv koja je iz kapilara. Nije to hajz. To je krv koja je iz kapilara, a nije menstruacija. Kada se pojavi menstruacija, kaže, nemoj klanjati namaz. A kada prestane, operi sa sebe krv, okupaj se, očisti se i, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onda nakon toga klanjaj. A u drugoj verziji ovoga hadisa spominje se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Fatimi bint Ebu Hubejš, kaže, kada se pojavi menstrualna krv, ona se, kaže, raspoznaje po svojoj crnoj boji. Ona je crna. Kaže, pa se tada susteže od obavljanja namaza. A ako se radi o drugačijoj krvi, to jest o krvi istihaze, onda, kaže, uzmi abdest i klanjaj. Pa ako je ženi obaveza obavljati namaz za vrijeme istihaze, van menstrualnog krvarenja, nema sumnje onda da je u toj situaciji dozvoljeno, znači da uzima mushaf i da uči Kur'an. Kaže imam Muhyiddin an-Nawawi, rahimehullahu ta'ala. Propis koji se odnosi na ženu u stanju istihaze, kada je riječ o namazu, o itikafu, o postu, o učenju Kur'ana, o dodirivanju mushafa, o seđdi tilave, kaže, i ostalim ibadetima, je isti kao propis žene koja se nalazi u čistom periodu. I to prema jednoglasnom mišljenju islamskih učenjaka, kaže imam Enau. I ovo jednoglasje je prenijela skupila islamskih učenjaka od imama Neovija. I nisu mu prigovorili. U protivnom, da su znali nekakva razilaženja u vezi s tim, oni ne bi prešutali ono što je imam Neovi, jeli ovaj okarakterizirao kao jednog sastav islamskih učenjaka. Pa je dozvoljeno, znači, ženi da uzima mushaf u ruke i da uči u vrijeme istihaze. Nakon toga imamo učenje Kur'ana za vrijeme menstruacije, za vrijeme menstrualnog ciklusa žene. I islamski učenjaci u vezi s tim imaju različita mišljenja. Govorimo, znači, o učenju Kur'ana na pamet, kada se žena nalazi u menstrualnom ciklusu. Znači, ne govorimo o dodirivanju mushafa u tom stanju, o tome ćemo posebno govoriti, inšallah. Sada govorimo, znači, o tome da žena ponavlja, naučila je žena jednu suru, jedan džuz, manje ili više iz Kur'ana, neke odlomke, želi da to ponovi, da ne zaboravi u tih 7 ili 8 dana, dok traje ciklus, da li joj je dozvoljeno da uči iz pamćenja na pamet
ono što je naučila u vrijeme dok je u menstrualnom ciklusu. Islamski učenjaci u vezi s tim pitanjem imaju različite stavove. Nemaju jedinstven stav. Većina učenjaka zabranjuje ženi da uči Kur'an u tom stanju, dok se nalazi u stanju hajza. Zabranjuju. Dobro. Ima li većina učenjaka dokaz za to? Naravno da imaju. Naši učenjaci nisu pričali osim s dokazom. Ne mora znaći da je svaki dokaz prihvatljiv, međutim dokaz postoji. Nemoguće je da naša ulema govori bez dokaza. To mogu biti nekad iznimka da neko progovori nešto, fetvu nekako izda i tako dalje, zašto ne postoji validan dokaz i slično tome. Međutim, osnova je da učenjaci pričaju, kaže uzvišeni Allah, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kažu ashabi, kažu prve generacije. Da se znači pozivaju na dokaz. A taj dokaz može ponekad biti jači, može biti slabiji, može biti prihvatljiv, može biti neprihvatljiv, ovisno o slamom, o samom dokazu. Većina islamskih učenjaka ima hadis Abdullaha ibn Omara radijallahu anhuma u kome kaže da je poslanik islama Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: žena u vrijeme hajza i džunup. Žena u vrijeme znači hajza i džunup, bio muškarac ili žena, neće učiti ništa iz Kur'ana. Neće učiti ništa iz Kur'ana. I ovaj hadis je zabilježen, znači u poznatim hadijskim zbirkama, međutim veliki broj islamskih učenjaka je prigovorio ovom hadisu. Veliki broj islamskih učenjaka je prigovorio ovom hadisu, nisu ga prihvatili, iako je hadis zabilježen kod imama Tirmizije i zabilježene kod Ibn Mađe i Darekutnija i drugih, međutim, odbacili su ovo predanje. Između učenjaka koji su odbacili ovo predanje su imam Ahmed, imam Tirmizi, Ebu Hatim al-Razi, el-Bejheqi, prije njih imam Buharija, Ibn Arabi al-Maliki, Neuvi, Zehbi i brojni drugi su odbacili, znači, ovaj hadis. Nisu ga prihvatili. Nisu, znači, prihvatili ovo predanje, već ga smatraju slabim. Čak Šejhul Islam Ibn Tejmije i Ibnul Kajim, njegov učenik, tvrde da je ovaj hadis slab po jednoglasnom mišljenju hadijskih stručnjaka. A Ibnu Hađer kaže svi pute ovoga hadisa i sve verzije njegove slabe. Znači, radi se o slabom hadisu. Ako ovi velikani iz ummeta Muhammeda s.a.v. potvrde, znači da je hadis slab, teško bi bilo prihvatiti taj hadis. Jer su mu najveći hadijski stručnjaci, jeli, prigovorili. Imamo do duše i drugi hadis, a to je hadis Džabira ibn Abdillaha, koga bilježi imam Darekutni u svome sunenu, u kome stoji, kaže, žena za vrijeme hajza i nifasa neće učiti ništa iz Kur'ana. Za vrijeme hajza i nifasa neće učiti ništa iz Kur'ana. U lancu prenosilaca ovog hadisa ima izvjesni Muhammed ibn Fadl el-Abdi. A njegove hadise su najveći hadijski eksperti proglasili ništavnim. A ima čak i onih učenjaka koji ga smatraju lažovom. Da prenosi apokrifne hadise, da je izmišljao hadise na poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Pa je, znači, ovaj prenosioc je nepouzdan, krajnje nepouzdan. A njegovi hadisi su ništavni i ne mogu se nikako prihvatiti. Imam Ibn Ređeb el-Hambeli kaže, govoreći u vezi sa zabranom učenja Kur'ana u stanju hajza i džunupluka, kaže, imaju o tome, navode se neki hadisi koji imaju slabe lance prenosilaca. Znači, ti hadisi nisu potvrđeni od poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Tako da su, znači, ta predanja koja govore o zabrani učenja Kur'ana u vrijeme ciklusa, i kada je osoba džunup, svakako do čega ćemo doći, ona nisu ispravna. Nisu, znači, ispravna, pa bi ženi bilo dozvoljeno po ispravnijem mišljenju kod islamskih učenjaka da uči na pamet ono što pamti iz Kur'ana, iako bila u mjesečnom ciklusu. Dozvoljeno je, znači, da u tom stanju uči to što pamti iz Kur'ana i u tome nema nikakve inša Allahu Teala smetnje. Kaže Šejhul Islam Ibn Tejmije, kaže, ne postoji u vezi sa zabranom učenja Kur'ana dok se žena nalazi u ciklusu, a ništa, znači, što bi
moglo se uzeti kao validan dokaz. Dok kaže riječ poslanika, sasvim da žena u vrijeme hajza i džunup da ne uče ništa iz Kur'ana, kaže, to je, kaže, slab hadis po jednoglasnom mišljenju islamskih učenjaka. I u vrijeme poslanika, salasaleme, žene su, kako kaže šejhul islam, žene su naravno imale tako ciklus, to je ono što je uzvišen Allah propisao čerkama Ademovim, kako je rekao poslanik, salasaleme, i to se često ponavlja. To nije situacija koja se dešava jedan put godišnje ili jedan put u životu i slično tome. To se ponavlja, znači učestalo, i da nam nije od poslanika, salasaleme, prenešeno, da je on to zabranio, da je pojasnio ženama svoga umeta da je to zabranjeno, to je teško za pretpostaviti. Niti svojim suprugama, niti je rekao to ikada Ajši, niti je to rekao ikada Hafsi, niti je rekao ikada Saudi, niti je rekao da Umu Selemi, nikome od njih nije nikada od njih kazao, znači da ne smije učiti Kur'an dok se nalazi u svome ciklusu. Tako da po ispravnije mišljenje, znači kod islamskih učenjaka, dozvoljeno je ženi i teško je, jako teško kazati da je to zabranjeno da se uči na pamet. Iako, kažemo, imamo veliki broj učenjaka koji su kazali, čak većina njih kažu da je zabranjeno. Međutim, gledajući na argumente i dokaze, to bi bilo teško kazati. Ali, po svemu sudeći, da je većina učenjaka pozvala se na ovaj i možda na neke druge hadise, pa da su ih pojačali, pa da su rostom njih kazali, iako je ispravnije, Allah uzvišeni najbolje zna, ispravnije da je ženi dozvoljeno da ponavlja Kur'an, znači na pamet, iako se nalazila u mjesečnom ciklusu. Došlo je od Džabira, radijallahu ta'ala anhu, da je rekao da žena neće, upitanje o ženi, da li će učiti Kur'an dok se nalazi u hajzu ili nifasu, rekao je neće. Tačno, to je došlo od Džabira. To je došlo od Džabira, ta zabrana. Imamo, znači, učenjake koji to dozvoljavaju. Koji su to učenjaci? Koja je to skupina učenjaka koja je dozvolila učenje Kur'ana u situaciji ili ponavljanje Kur'ana na pamet kada se žena nalazi u ciklusu? To se prvo prenosi od imama Malika i Ahmeda po jednoj verziji. Imamo jednu verziju od njih. I to se prenosi od Muhammeda ibn Meslame, Hakema ibn Tejbe, El Muhelleba. I to se prenosi od imama Taberija, od imama Buharije, od ibn Munzira, od ibn Hazma, od Dauda ibn Alija, Zahirija, ibn Tejmije, ibn Kajima, Šaukjanija. I to se odabrala skupina savremenih učenjaka. Se odabrala, znači, ovo mišljenje. Među njima je stalni kolegi, Šejh ibn Baz i drugi učenjaci koji kažu da je dozvoljeno, znači, da žena uči da ponavlja Kur'an, iako se nalazila u mjesečnom ciklusu. Neki su dozvolili to ako se radi o učenici da treba ponavljati za ispit pa da mora držati mushaf i tako dalje. Iako ima zamjena za sve to danas u naše vrijeme, govorit ćemo o tome posebno, inšallah. Međutim, nekada davno je bio mushaf. Može uzeti mushaf i čitati iz mushafa. Nije bilo drugog izbora. Pa kažu, ako se žena priprema za ispit ili je profesorica mora da prati ili ne znam, žena se boji da će zaboraviti, lahko zaboravlja zapamćeno, kažu, u tom slučaju bi bilo preče da joj se dozvoli da uzima mushaf. I oprostite, u tom slučaju bi bilo preče da žena ponavlja na pamet ono što je zapamtila. Ovdje, znači, ne govorimo o uzimanju mushafa, o tom propisu. O tome ćemo govoriti kasnije. Uzimanje mushafa, znači, bez abdesta i u stanju ciklusa. Ovdje govorimo sada o ponavljanju Kur'ana na pamet ženi koja se nalazi u mjesečnom ciklusu. Pa su neki učenjaci, znači, napravili razliku između učenice i profesorice i one koja žene koja će lahko zaboraviti ono što je naučila, pa kažu, ona može na pamet ponavljati, a u protivnom kažu preče je da to ne čini, većina kažu neće nikako učiti, a spomenuli smo skupinu učenjaka koji kažu da može ponavljati, znači, ono što je naučila i da u tome nema nikakve smetnje, i to je ispravno mišljenje, inša Allahu Teala. I to je stav učenjaka, skupine učenjaka hadijske škole. Znači, zastupaju to mišljenje da je ženi, znači, dozvoljeno da ponavlja na pamet u stanju hajza, da ponavlja Kur'an, znači, koji je naučila, ili dio Kur'ana koji je naučila, da ponavlja ga, znači, na pamet u stanju hajza.
Što se tiče same zabrane, mi imamo zabranu od nekih ashaba. Tačno, to je došlo. Međutim, da bi kazali da je ženi zabranjeno da uči Kur'an u stanju hajza, da uči Kur'an na pamet, jeli, morali bi imati nešto jače argumente. Morali bi imati nešto potvrđeno od poslanika, sa osim bar hasen hadis, bar dva slaba hadisa koji prihvataju međusobno pojačavanje. A hadis, prethodni hadis koji smo spomenuli u vezi s učenjem, ne prihvataju to nikako. Ni hadis Ibn Omara ne može se pojačati, znači, s drugim hadisom, zato što u njegovom lancu ima, jeli, kako smo kazali, Muhammed ibn Fadl al-Abdi, a on je ništavan i lažan prenosioc. Tako da ne može se hadis pojačati. Nemamo ga na osnovu čega pojačati i ne prihvataju, znači, ti hadis koji izdošli, ne prihvataju, jeli, pojačavanje. Što se tiče učenja Kur'ana u stanju džunupluka, u stanju nifasa, to je propis toga isti kao i u stanju hajza. Znači, nema razilaženja među islamskim učenjacima da je pitanja, znači da su pitanja, uglavnom da su pitanja hajza i nifasa i ti propisi, znači da imaju ovaj isti propis. Pa ovdje, znači, žena znači kojoj je dozvoljeno, ili žena, budući da je dozvoljeno, da ponavlja Kur'an koji je naučila na pamet u stanju hajza, isto tako dozvoljeno je to isto i ženi u stanju nifasa. Možda bi čak to bilo i preče dozvoliti, zato što stanje nifasa, znači, može potrajati do 40 dana, pa je u tom slučaju, znači, velika mogućnost da žena može lahko zaboraviti dosta toga što je naučila, jeli, iz Kur'ana. Nakon toga imamo pitanje učenje Kur'ana u stanju džunupluka. Učenje Kur'ana u stanju džunupluka. Opet govorimo o učenju Kur'ana iz pamćenja. Znači, osobi koja je džunup. Većina islamskih učenjaka smatra da je osobi koja je džunup zabranjeno da uči Kur'an na pamet. Ono što je naučila ta osoba, znači, ne može ponavljati u stanju džunupluka. I ovo je stav osnivača četiri pravne škole i njihovih sljedbenika u globalu. Imam Tirmizi, nakon što je spomenuo hadis da žena neće učiti dok je u hajzu Kur'an i džunup, isto tako, kaže ovo je stav većine islamskih učenjaka iz reda, iz generacije ashaba i tabina, i kaže zastupuju ga Sufjane Seuri, Ibn Mubarek i Šafija, Ishak, Imam Ahmed i drugi učenjaci. I većina pravnika svoj stav da je džunupu zabranjeno učenje Kur'ana na pamet, izgovaranje, znači, Kur'ana je zabranjeno, oni svoj stav temelje na prethodno spomenutom hadisu, o kome smo već govorili. Znači, da žena ne može u stanju hajza niti džunup da mogu učiti nešto iz Kur'ana. Međutim, isto tako smo spomenuli da su veliki hadijski autoriteti odbacili taj hadis, a da su čak dva velika učenjaka, Ibn Tejmije i Ibn Kajim, spomenuli jednoglasan stav islamskih učenjaka, znači, u vezi slabosti tog hadisa. Tako da ne može se, znači, tim hadisom, ne može se po ispravnije mišljenje dokazivati, jer je hadis potpuno slab. Zabilježili su imam Tirmizi i također imam Ebu Davud od Alije ibn Abi Taliba radijallahu anhu da je rekao: Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam bi, kaže, učio Kur'an nakon obavljene prirodne potrebe i jeo bi s nama meso. I kaže, od učenja Kur'ana ga nije spriječavalo ništa do džunupluk. Ovaj hadis ukazuje da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije, prvo, hadis je daif kod većine islamskih učenjaka. Kod većine islamskih učenjaka ovaj hadis je daif. I on ukazuje da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije učio Kur'an u stanju džunupluka. Da nije učio Kur'an u stanju džunupluka. Na to hadis ukazuje, to definitivno. Međutim, da li ovaj hadis može poslužiti kao dokaz u vezi sa zabranom učenja Kur'ana osobi koja je džunup? Da li njime možemo dokazati da je zabranjeno iz pamćenja ponavljati ono što osoba pamti? To je diskutabilno. Ibn Munzir, veliki hadijski stručnjak, veliki učenjak, kaže, kada bi ovaj hadis i bio vjerodostojan, pod pretpostavkom da je vjerodostojan,
kaže, on opet kaže, ne bi ukazivao na zabranu učenja Kur'ana. Jer kaže, poslanik sasvim nije zabranio učenja Kur'ana osobi koja je džunup, pa da bi ga i mi smatrali zabranjenim. Nije zabranio, jednostavno nije učio. Poslanik sasvim u tom slučaju izbjegava učenje Kur'ana. To je postupak poslanika sasvim. Ali nije došla, znači, zabrana koju je poslanik sasvim izrekao u vezi s tim pitanjem. Da je poslanik sasvim rekao, i džunup, je li u hadisu koji se može prihvatiti, i džunup ne uči ili ne treba ili ne smije da uči nešto iz Kur'ana i sliče o tome, to bi bilo nešto drugo. Tako da se ovim hadisom, kao kaže isto imam Ibn Huzejme, ne može dokazivati da zabrana učenja, znači Kur'ana, u vrijeme džunupluka. Jer u hadisu nema zabrane, je li, koji je poslanik Salosaname izgovorio, koji je poslanik sam kazao, koji je izrekao. Imam Ibn Hazm kaže da ovaj hadis ne može poslužiti kao dokaz, jer, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nije izrekao takvu zabranu. Pa je, znači, ovaj hadis ponekad može biti čak i ispravan. Može biti kod Buhari i kod Muslima. I njegova ispravnost nije upitna, ali je upitno dokazivanje tim hadisom. Da li hadis može poslužiti kao dokaz za ono što želimo, znači, argumentirati tim predanjem. U tome je, znači, problem. Tako da ovdje bi se moglo samo kazati najviše na šta bi hadis aludirao, kažemo, i kada bismo ga prihvatili, iako je kod većine, kod džumhura, ovaj hadis slab, moglo bi se dokazati da je bolje i preče ne učiti Kur'an kada je čovjek džunup. Da je to bolje i preče. Ali da je zabranjeno, to je upitno. To je upitno. Možda bi mogao neko imati pravo da kaže mekruh je. Možda bi i to imalo svoje mjesto. Međutim, da se kaže haram, to je krajnje problematično. Znači, ne bi se moglo na osnovu toga što poslanik sam nije učio, da se kaže da je zabranjeno. Jer je poslanik sam osaname, njegova su djela najpotpunija i on je uvijek želio, znači, da njegova djela budu znači, jeli najpotpunija. Doduše, Omer ibn Khattab je prezirao učenje Kur'ana u ovaj osobi dok je u stanju džunupluka. Tako je došlo kod imama Abdurrezaka sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Abide Selmanija. Da je rekao, kaže, prezirao je Omer, znači, učenje Kur'ana u tom stanju. Pa imamo u vezi s tim, imamo i predaje od Alija, ali ono isto koje je ubilježio Abdurrezak, koje je vjerodostojno, da je Alija govorio, kaže, učite Kur'an osim ako ste džunup. A ako nekoga zadesi džunuplo, kaže, neka ne uči iz Kur'ana ni jedno jedino slovo. Imamo od ashaba ta predanja. Međutim, nemamo ništa potvrđeno od poslanika sa osrem. Da li su riječi ashaba dokaz? Jesu. Riječi ashaba imaju svoje mjesto kao dokaz i dokazivanje riječima ashaba. O tome su govorili učenjaci u islamske jurisprudencije. To nije upitno, iako to ima, znači, svoja pravila. Kada se može dokazivati, kada će biti dokaz, kada neće biti dokaz. U jednoj od situacija kada blijedi dokazivanje riječima ashaba jeste kada se ashabi raziđu. Kada se ashabi raziđu, tada blijedi dokazivanje riječima ashaba. Jer među njima samima postoji razilaženje. A mi ovdje imamo upravo to. Ibn Abbas nije vidio smetnje da osoba koja je džunup, da ponavlja, znači da uči Kur'an, u tom stanju. I to je stav Ibn Musejba, i to je stav Ibn Džubeira i Ikrime, i to je stav Dauda Ibn Alija, Ibn Munzira i Šaukjanija i brojni drugi učenjaka koji su smatrali da nema smetnje osobi koja je u tom stanju, znači da uči Kur'an. I to je stav skupine sljedbenika hadijske škole. Oni su smatrali, znači, da nema smetnje, znači, osobi da uči Kur'an u stanju, znači, džunuploka, da ponavlja ono što je naučila jeli osoba na pamet. Tako da, osnova je, znači, da je to dozvoljeno. Osnova je da je učenje Kur'ana dozvoljeno u svim situacijama. To je osnova. A iz te osnove se izuzimamo ono za što nam postoji vjerodostojan argument. Morali bi, znači, ovdje imati jak dokaz. Moramo imati ovdje jak dokaz da iz te osnove izuzmemo ili dokaz koji u najmanju ruku ima prolaznu ocjenu, da bude hadis hasen li gajrihi, hasen zbog mnoštva puteva,
ili zbog toga što se prenosi različitim putima, pa je pojačan, a u protivnom je problematično kazati da je to zabranjeno. Ibn Abbas je učio svoj uobičajeni wird dio iz Kur'ana dok je bio džunup. Imam Buharija kaže, Ibn Abbas kaže, nije vidio smetje u tome da džunup uči Kur'an. Pa nije, znači vidimo ashabi se razišla. Ibn Abbas na jednoj strani, imamo na drugoj strani Omera, Džabira. Razilaženje među ashabima. Dok postoji to razilaženje među ashabima, znači razilaženje odmah vezano za krug ehlu sunneta vol džamata i nije problematično da čovjek odabere jedno mišljenje, da poziva ka to mišljenje, nije problematično da čovjek kaže da je to zabranjeno, neko od učenjaka ili imama ili daja kaže da je zabranjeno, da se ne smije učiti u tom stanju. Nije, to sve ulazi u krug dozvoljenih razilaženja i tu čovjek treba biti širokogrudan. Ima pravo da poziva svom mišljenju, međutim, uvijek treba imati znači na umu da je to mišljenje koje je odabrao i koje isto tako moguće da je pogrešno. Moguće da je pogrešno jer odabir mišljenja je podložan grešci i u vjeri ne može pogriješiti samo poslanik. Jer ako desi se nekakav propust ili nešto, to objava popravi. U protivnom, rad svih ljudi i njihova mišljenja su, neka su ispravna, neka su pogrešna. Pa ako su mogli najviše imami ummeta, naš selef mogli pogriješiti, šta je onda sa onima koji su došli ali nakon njih. Tako da nema smetje, znači da osoba koja je džunup, da prouče nešto iz Kur'ana. Neki učenjaci kažu može ajet, može dva, više, manje. Razilaženje je znači, među učenjacima. Onaj ko bi ostavio, ko bi izbjegavao i ne bi u tom slučaju učio Kur'an, on je postupio po mišljenju nekih ashaba i po mišljenju većine učenjaka. Onaj ko bi učio u tom stanju Kur'an, on je postupio po mišljenju Ibn Abbasa, nekih učenjaka iz generacije Tabina i nekih učenjaka koji su došli nakon njih. Znači, zabrane se zasnivaju na riječima ashaba. Zabrane se najjače zasnivaju na riječima ashaba, a kažemo među ashabima samima postoji razilaženje u vezi s tim. Pa ko želi izbjegavati, iz predostrožnosti ima pravo na to, međutim, da bi kazali da je to zabranjeno, za takvu zabranu bi nam trebao ipak nešto jači dokaz. Morali bi, znači, jači argumente da je učenje Kur'ana u tom stanju zabranjeno. Jer, kako smo prethodno kazali, osnova je da je dozvoljeno učenje Kur'ana u svim situacijama. Pa kada dođe zabrana da se na određenom mjestu ne može i ne smije učiti Kur'an, u određenoj situaciji i tako dalje, onda je to izuzeto iz tog općeg pravila. A ovdje kažemo, izuzimamo iz opće dozvole, izuzeli bi to riječima ashaba, a među samim ashabima postoji razilaženje. Pa bi tako dokazivanje, znači te zabrane, bilo teško i bilo bi neprihvatljivo. Mi ćemo na ovom mjestu se zaustaviti, a u našem narednom predavanju ćemo uz Allahovu pomoć nastaviti govoriti znači o pitanjima koja se tiču mushafa. I prvo o čemu ćemo govoriti jeste dodirivanje mushafa bez abdesta. Dodirivanje mushafa bez abdesta, o čemu se često razglaba, postavljaju se različita pitanja, može li osoba uzeti znači mushaf bez abdesta i čitati znači u mushaf. Moleći stvoritelja tebarek da nas pouči našoj vjeri, da nas pouči sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da nas učvrsti u dini i imanu, da nas usmrti na šehadetu la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah i da nas spoji u džennetu s našim poslanikom Muhammedom sallallahu alejhi ve selleme, iskrenim dobrim šehidima, a divnim svojim društvo. Wallahu ta'ala alem, wa sallallahu ala nabina Muhammed wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.